Već smo pričali o izolaciji fasada i njenoj važnosti u domenu energetske efikasnosti. Industrija građevinskih materijala napreduje i raste. Svakoga dana se unapređuje. Danas prezentujemo jedan novi sistem. On je samo jedna, ali veoma važna stavka u energetski efikasnim sistemima. Jedna od inovacija Baumita je Open sistem. Ono što je karakteristično za ovaj sistem je Open termoizolaciona ploča, koja je za razliku od običnog grafitnog stiropora perforirana i na ovaj način je omogućena ili stvorena 4 puta bolja paropropusnost od klasične ploče od grafitnog stiropora i termoizolaciona moć je poboljšana za 23% u odnosu na klasične ploče od stiropora. Svaki fasadni sistem sadrži termoizolacionu ploču, fasadni lepak ili malter, mrežicu i fasadnu boju. Ploča ima raznih, od stiropora, kamene, staklene vune, pa i nova Baumit ploča. Uz ovaj sistem, jedno veoma interesantno inovativno rješenje su i takozvani klebe ankeri. Klebe ankeri su posebne vrste tiplova za koje je karakteristično to da one ne prolaze kroz termoizolacionu ploču, nego se postavljaju između podloge i termoizolacione ploče. Ono što je pozitivno kod ovog sistema da je izuzetno laka ugradnja, zato što se tiplovi nalaze između podloge i termoizolacione ploče, znači ne dolazi do bušenja ploče i samim tim ne dolazi do stvaranja termomosta i toplotnih gubitaka. Izbjegavanjem takozvanih hladnih mostova sprečavamo da toplotna energija odlazi iz samog objekta. Zato je važna pravilna postavka izolacionog sistema. Ovim sistemom se postižu sve 3 najvažnije stvari. Laka ugradnja, nema termomostova i uvek se radi sa istom dužinom tiple. Sam sistem leži na površini velike glave tiple i ne vrši dodatni pritisak na postojuću konstrukciju objekta. Osnovna neka podela klebe ankera je u zavisnosti od podloge, tako da postoje klebe anker beton. Njihova karakteristika je to što se koriste na betonima veoma visokih marki kada niste sigurni da li će lepak napraviti dobru adheziju između termoizolacione ploče i ove podloge. Ovi klebe ankeri su kraći, 55 mm, zato što se osigurava sasvim dovoljna nosivost tog sistema. Drugi klebe anker je klebe anker 88. On se upotrebljava obično kad imate neke stare maltere, znači imate stari objekat koji ima neki malter preko svoje fasadne površine. Vi ne želite da uklanjate kompletno, da skidate mehanički taj malter, ali niste sigurni koja je nosivost ovog maltera. Vi sa ovim klebe ankerima premostite tu slabo nosivu podlogu i odredite kompletno novi fasadni sistem bez skidanja starog maltera. I treći, dosta interesantan klebe anker je klebe anker duplex, koji se primenjuje za stare fasadne sisteme. Sa ovim klebe ankerom dupleksom vi bukvalno preko starog fasadnog sistema postavite klebe ankere dupleks koji su sa vikom i metalnim klinom. Opet imate jednu široku glavu ovaj tipa na kojoj postavite lepak, ploču lepite klasično kao kod običnih fasadnih sistema i na taj način ste preko starog fasadnog sistema nadogradili novi fasadni sistem. Za koji god sistem da se odlučite, važno je da svoj dom izolujete dobro i kvalitetno. Ako imate dvojbe, znate kome da se obratite. Baumit čini vaš dom toplim.